Stojanović Zoran, rođen 1959. godine iz sela Strešak, druga je žrtva velikog temperaturnog minusa. Njega su lekari kolima hitne pomoći uz pomoć vatrogasaca juče dovezli u službu za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja oko 17:30, a potom je zbrinut na interno odeljenje Vranjske bolnice. Preminuo je u ranim jutarnjim satima, potvrdila je Ljilja Antić, upravnica opšte bolnice. Dovežen u 17:30 sati u službi PTO. U 20 sati pacijent primljen u internom odeljenju zdravstvenog centra Vranje u koronarnoj jedinici. Dovežen vrlo, inače radi se o pacijentu, o hroničnom pacijentu koji je bio na redovnoj terapiji, međutim živeo u lošim uslovima. Dovežen, premrzao i mokar. U koronarnoj jedinici preduzete sve terapijske mere. Međutim, i pored svih terapijskih mera, pacijent preminuo u 4 sati i 25 minuta sa znacima akutnog infarkta miokarda. Radi se o hroničnom pacijentu, ali i o čoveku koji je živeo u lošim materijalnim uslovima, bez ogreva, hrane i adekvatne terapije. U bolnicu je dovežen promrzao i mokar. O njegovom stanju spasilačku ekipu obavestile su komšije. Spasilački timovi lekara i vatrogasaca svakodnevno intervenišu na područjima sela koja su najugroženija. Jučerašnja akcija spasavanja u selu Studena trajala je oko 14 sati. Meštanima je dopremana hrana i lekovi.